Zbog nelegalne eksploatacije šljunka na obalama rijeke Drine na području grada Bijeljina, nadležni organi Srpske sprovode istragu. Mještani pozdravljaju ovu akciju jer na rješavanje tog problema čekaju nekoliko decenija. Nelegalna eksploatacija šljunka na obalama Drine stara je 30 godina. Lokacija ničija zemlja jer Drina je međudržavna granica između BiH i Srbije koje već 25 godina ne mogu da se dogovore o liniji razgraničenja. Obala ispod Pavlovića mosta katastarski pripada opštini Bogatić u Srbiji, a unosan biznis od kojeg samo pojedinci imaju korist nanosi štetu mještanima Popova i okolnih sela. Na svakih 100 metara su neke šljunkare, jednostavno više ne postoji ni ta drinska plaža, niti odmaralište, niti možete pored rijeke da prošetate u miru, jednostavno to je uvijek buka i bageri. Mještani naselja uz Drinu kažu da su prekopane i nestabilne obale Drine razlog poplava, ali i utapanja kupača u ljetnim mjesecima. Mnogi nisu željeli pred kamere, ali su svi saglasni. Pojedinci su ugrozili javno dobro, njihovu bezbjednost, uništili seosku infrastrukturu. Ja ne idem više gore od Janji. Pokušali su dole na tri dlake ono i samo razvalili plažu i otišli. Nije im odgovaralo. Pod lupom MUP-a Srpske, a prema nalogu nadležnog tužilaštva i inspektorata, nalaze se sve one firme i pojedinci koji nisu imali dozvolu za eksploataciju šljunka, jer se šljunak i pjesak iz riječnih korita treba vaditi radi uređenja korita i zaštite od poplava uz strogo kontrolisane propise. To je voda koju moramo da čuvamo, moramo da je štitimo od svih mogućih dešavanja šta joj rade. Znači, od pretrenih eksploatacija gde se voda povlači u dubine, od mogućih zagađenja hemikalijama, kiselinama, teškim metalima i sve što nam se dešava sa rekom Drinom, tako da nadam se da ovaj prvi korak neće biti posljednji. Iz Voda Srpske potvrđuju da ugovor za eksploataciju šljunka na Drini imaju samo tri firme. Dakle, uplaćuju u budžetu Republike Srpske 1,5 konvertibilnih maraka po metru kubnog izvađenog materijala, što samim tim govori da sve ono što nelegalno se izvadi, samim tim ne dođe u budžet Republike Srpske, odakle treba da se vraća u sektor vodoprivrede za ulaganje, što sistema za navodnjavanje, što nekih drugih objekata odvodnje poplava. Posla će biti i za istražne organe u Srbiji. Kolika je direktna šteta u budžetu Srpske i koliko je nelegalna eksploatacija uticala na tok Drine, pokazat će istraga.